peto mjesto u muškoj konkurenciji. Branislav Čelić. Bravo Branislave, Branislav Čelić, peto mjesto u muškoj konkurenciji. Medalje i diplome uručuje gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Bravo! Četvrto mjesto, Đorđe Čević. Đorđe Čević, četvrto mjesto u kategoriji muškaraca, trka za Srpsku, Pošte Srpske. Treće mjesto, bronzana medalja, Žarko Jovanović. Žarko Jovanović, treće mjesto u trci za Srpsku. Bravo Žarko! Drugo mjesto, srebrna medalja, Vladimir Pejčić. Bravo, Vladimire! Nagrade uručuje, nagrade i medalje uručuje gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji sam ističe u trku u vremenu 24.49. Prvo mjesto, zlatna medalja, Mlađen Stavarđić! Mlađen, šampion trke za Srpsku u kategoriji muškaraca u sezoni 2024. Mlađen Stavarđić!